Assalamu alaikum. Draga braćo, poštovani džemate, neka je sva hvala i zahvala uzvišenom Allahu Đalešanuhu, gospodaru svih svjetova, i neka je salavat i selam na Allahovog posljednjeg poslanika, miljenika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, na sve njegove ashabe i na sve one koji ga slijede do dana sudnjega. Meni je posebna čast i zadovoljstvo, uistinu bez imalo laskanja i lažne kurtoazije, da se ponovo sa vama družim i da vidim ova vedra lica koja sam gledao prije 2,5 godine kad smo se ovdje družili. A mašallah, u ovom džematu izgleda niste se ponovili samo sa novim prostorijama, ponovili ste se i sa novim licima i čehrama, i ja vam na tome istinski i bratski čestitam. Sigurno je da iza svega ovoga stoji veliki trud. Vi od svog imama Sulejman efendije imate toga puno čut, imate ovdje svog isto bivšeg imama Admir efendiju, od kojeg isto tako imate toga puno čut. I ja uistinu ne znam šta bih ja vama mogao sada posebno govoriti, a da vam oni o tome već nisu kazivali i govorili, ili da vi niste slušali ili čitali i na neki način se susretali sa tom temom. Ali evo, pokušat ću jednu poruku da sa vama podijelim, odnosno da budemo optimistični. Jer ja mislim da u ovom vremenu u kojem živimo, bar kod nas u Bosni, tamo je takva atmosfera, a nije puno drugačije nigdje u svijetu, da treba ljudima govoriti o optimizmu, da treba širiti neke optimistične priče. A ima razloga, ima puno sebeba i uzroka da ljudi imaju optimizma, da imaju te neke nade u lijepo sutra, u lijepu budućnost. I vjerujte mi, evo, da smo mi prošle godine, odnosno pretprošle, kad smo se družili u onim prostorijama, iako je tamo bilo lijepo, iako je bilo dobro, da smo mi govorili da ćete vi za godinu i pol, odnosno dvije, imati ovakav prostor i ovakvo, uistinu, dosta ljepše, komotnije, šire, jel da, uslovnije, možda bismo teško i sami povjerovali. Ali eto, Allah Đelešanuhu daje, kad se okupi jedna grupa čestitih ljudi koji će biti motor i ona pokretačka snaga cijelom džematu, i kad svi dadnu svoj doprinos, Allah Đelešanuhu subhanallah otvara vrata uspjeha. Ja vam uistinu čestitam na ovome. Za ovakvo djelo nije potrebno samo djelovat. Treba prije toga nanijetit, pa djelovat, pa radit, pa neko je trebao osmislit, pa neko je trebao isplanirat, pa doć, pa vidi, pa skupit pare, pa organizovat ljude. I vjerujte mi, najlakše je na kraju, iako to izgleda teško, kad ja vama ili vi meni kažete daj 10 maraka, 100 maraka, 50 eura, to na kraju ispadne najlakše. Najteži dio posla je onim ljudima koji vode čitav projekat, vjerujte mi. I zato, subhanallah, treba cijeniti rad i zalaganje, žrtvovanje onih ljudi koji čine okosnicu ovog džemata. Ali vidite, subhanallah, nije dovoljno ni samo nanijetiti. Kad mi govorimo Allah Đelešanuhu dadne rezultate i uspjehe za čovjekov rad, nije dovoljno samo ni zanijetiti. Što kaže ona jedna izreka, kaže, bile tri ptice na grani, pa je, kaže, jedna odlučila da ode, kaže, koliko je ostalo ptica? I sad ona je se javlja, kaže, dvije, kaže, nije. Ostalo je opet tri. Kako tri? Pa zato što je ona samo nanijetila da ode, a nije ništa uradila, nije otišla. E tako u jednom dijelu, braćo moja draga, nije dovoljno samo da čovjek nanijeti, da ima vizije, da ima priču, da ima dobru spiku, da zna malo lafiti, jel da, ono što se kaže. Treba to sve imati i plus na kraju uraditi. I onda Allah Đelešanuhu, što se kaže, popeškjaši sa nagradom. I ovaj ajet koji smo citirali sa početka hudbe upravo govori o tome. وَمَنْ يَقْتَرِفْ حَسَنَةً نَزِدْ لَهُ فِيهَا حُسْنَا. Onaj čovjek koji Allahu primakne sa jednim dobrim dijelom, koji Allahu priđe sa jednim dobrim dijelom, kojeg ispravno u ime Allaha nanijeti i Allaha radi, uradi, kaže, Allah mu u tome dadne puno dobra. Koliko dobra dadni? Allah, dragi, samo najbolje zna za jedno čovjekovo dobro djelo koje učiniš, koliko ti Allah Đelešanuhu može dobra vratiti.
Nebitno je to sada, mi govorimo o džamiji, braćo. Potrebno je da nam ovo bude naš moto u životu. Dobro. Musliman je čovjek dobra. Allah je lijep i voli ljepotu. Musliman treba da bude lijep i da voli ljepotu. Allah je dobar i voli dobrotu. Musliman mora da bude dobar i da voli dobrotu. I ovo treba da obuhvata sve aspekte našeg života. Mi ćemo najlakše sada naći stvari, evo ja i vas, petorca, da se odmah ne složimo i da se raziđemo i da odemo kućama kud koji mili moji. A to je najlakše. Pa ti ako budeš tražio ženu s kojom ćeš i da u njoj tražiš mahane, nećeš se nikao ženiti, jer ćeš i naći hiljadu. Ko što i ti imaš hiljadu mahana. Ali traži ženu, primjera radi, traži ženu u kojoj ćeš naći ono što ti odgovara. Zašto je tražiš? Tražiš je za braka, da rodiš djecu, tražiš u njoj čestitost i ono zbog čega se žena dakle traži. Tako isto i svako drugo djelo koje radimo. Dakle, nije dovoljno samo ni nijetit, nije dovoljno samo pričat, treba radit. Elhamdulillah, vi u ovom džematu imate ljude, ja vam svima čestitam, ali imate sigurno posebnu grupu ljudi koji dobro i nijete i koji dobro i rade. Molim Allah dželešanuhu da vas sve najljepšom nagradom nagradi. Allah dželešanuhu, braćo moja draga, u Kur'anu Kerimu kaže na nekoliko mjesta da on za jedno dobro djelo nagrađuje 10 puta. Men ja'a bil hasanati falahu 10 amsalha. Men ja'a bil hasanati falahu khayrun minha. Allah za jedno dobro djelo nagrađuje 10 sevapa. A prema hadisima Muhammed alejselatu vesselam nam je došlo vjerodostojnim da Allah za jedno dobro djelo koje čovjek uradi može dati 700 nagrada. I više od 700 nagrada, subhanallah. I ti ne znaš da si danas možda sklonuo mrvu sa ovog džamijskog poda i tepiha koji je nov i koji je lijep i čist, a da ti Allah već u tvojoj kući daje klicu hajra i beričeta u djeci i u tvojoj hanome. Ne znaš ti to nikad. I zato je Islam vjera tog umjerenog optimizma, a s druge strane i umjerenog straha. Mi smo uvijek između ti stvari. Niti se previše nadamo, a niti previše strahujemo. Za dobro koje učinimo, nadamo se da će nam Allah već odmah upisati i sevap i da će nam dati da plodove tog našeg dobrog djela ugledamo i na ovom i na budućem svijetu. I ovo je, braćo, Allaha mi, ja sam sebe nekad, kad analiziram, sam sebe podsjećam na ovo, koliko je ovo bitno. I ja vama sad dok pričam, jel, sve izgleda kao jedan obični vaz, došli smo na hudbu, ispunili smo dužnost i obavezu, jel da, nek hođa ispriča svoje i Allah imanet. Ali u istinu, Islam je vjera koja zahtjeva od nas da sami sa sobom razgovaraš i sam sebe preispituješ i sam sebe analiziraš. I ako je ikad ummetu bilo potrebnije da muslimani pokazuju to dobro svoje lice, to je sad, subhanallah. To je sad. Vas ovdje u Njemačkoj, nas tamo u Bosni, svugdje u svijetu. Ako je ikad bilo potrebnije. Pa mi smo sada u avionu, evo, nas smo trojica, četvorca sjedli skupa. Pa ja vjerujem, niko nas nije pogledao ružno. Ajde, u mene po najkraća u ove braće nije nikoga plaho duga, jel de? Ali, hoću da vam kažem, ja sam ubijeđen da ti ljudi ipak malo, jel de? Još kad vide četvorca se zastala, ono, nekako te gledaju, jel de? Međutim, kad smo izlazili, brat Abdurrahman, brat Tarik, brat Faruk, ljudi se sjetili pa onim gospođama dodaju torbe, pa smo se mi malo zezali, pa smo malo razveselili situaciju. Ljudi, opustiš situaciju malo, ljude, razbiješ neke predrasude koje ljudi imaju o tebi, subhanallah, u startu. A nažalost, zbog nerazumijevanja ovih osnovne abecede u islamu, neodgovorni pojedinci su učinili da tako jednostavno na nas neko gleda sa strane. Braćo moja, nemojmo se umoriti. Nemojmo se umoriti da mi i naša djeca, mi koji smo svjesni Allaha, koji smo svjesni šta je Islam, koji smo, alhamdulillah, u džamiji, nemojmo se umoriti da svakog dana u svojoj kući, u svojoj mahali, na ulici ovdje pokazujemo da je Islam jedna ljepota. Da je Islam jedna ljepota. Nemojte zaboraviti da vi možda ličite ovdje onim trgovcima koji su prije toliko stoljeća išli trgovat po Indiji i po Kini i Allah dao da se dole Islam začne. Pa su čitavi narodi i čitave države su primale Islam i danas ih znamo kao muslimane. Možda ste to vi sada ovdje.
I Allah mi, sve mi može mi biti jasno da čovjeka šeitan zavede, pa da čovjek pogriješi, da čovjek posrne, pa i učen i neučen i ovakav i onakav, ali mi ne može biti jasno da neki ljudi konstantno i bez obzira što ih neko savjetuje i što im neko priđe pa kaže čekaj malo, nisi ti sam pametan na ovom svijetu, ima neko pametniji od tebe, ima neko ko je učio, ko je sjedio pred ljudima, pred ulemom, nemoj to tako da radiš, nemoj da crniš islam, nemoj da brukaš muslimane, nemoj, vidiš ka, dosta nam je belaja i on opet po svom. Meni to nikako ne može u glavu da stane. A pored toliko stvari koje možemo činiti, evo da nas niko i ne poprijeko ne gleda, niko tebi neće braniti da ti učiniš kakvo dobro napolju ovdje. Niko ti neće braniti da pokupiš smeće ali s ulice. Niko ti neće braniti da budeš dobar komšija. Ni hiljadu, milion dobrih stvari u islamu postoji koje možeš raditi da ti niko, ni kršćanin, ni musliman, ni židov, ni budista, da ti niko ne zamjeri. Ali ti se ufatiš samo za onu jednu, dvije, tri stvari gdje treba zahatariti svima i gdje ulema jasno kazala da postoje prioriteti, moja draga braća. Ja hoću samo da podijelim jednu priču koju sam ja dobio od jednog našeg, kratko ćemo, nećemo dugo, ja razumijem da vi radite, da morate vjerojatno i na poslu. Jedan mi je profesor poslao priču, a pošto ovdje vidim i nekih arapskih čehri i faca, ja ću to malo na arapskom, pa ću onda zajedno vama prevesti. A tiče se ovoga da zapravo kroz jedan primjer vidimo kako Allah Dželešanuhu za tvoje dobro djelo koje uradiš, da ti to Allah subhanala možda već sutra ili je možda već isplatio. Samo mi to nekad, nije nekad, nego često mi ne obraćamo, draga moja braćo, pažnju na to kako nam Allah vraća. Kako? Zato što nam je sve taman u životu, pa ono ko biva i treba da bude taman. Ali kad bismo obraćali pažnju, vidjeli bismo subhanala na svojoj djeci, u svojoj kući, u svojim platama, u svojim kućama, u svojim imecima, da nam Allah Dželešanuhu daje određenu vrstu beričeta i blagoslova zbog nečega što smo mi uradili. I slušajte jednu interesantnu priču, ona se vrtila tamo kod nas i po portalima, ja sam je dobio u izvornom dakle obliku. Kaže, ređulun ještegilu bi sinaati l-hasiri wa kane kullema veđede musalla bila hasiretin eume frušen bi kašil eruzi hera'a ilaihi wa ferešehu bil hasiri l-đadid. Kaže, bio je čovjek koji je radio u tvornici gdje su se proizvodile hasure. Hasure za džamije, vi znate, stariji znaju pogotovo šta su hasure. Kaže, bio čovjek koji je radio u tvornici za hasure i kaže, kad god bi vidio džamiju da nema prostirku, kaže, poletio bi i potrčao bi od svojih para skromne plate, ovo je se desilo u Egiptu, ovo je istinito dakle, od svoje skromne plate bi uzeo i prostro čitavu džamiju. Niko niti bi znao, niti bi čuo. Niti je zvao imama, niti je zvao, samo bi ljudi ujutru došli i našli džamija prostrta. U akijane til musallajat ane zake tufrešu bil hasir, jer su, kaže, u to vrijeme tada su džamije prostirane sa hasurama, nije bilo čilima sada ovi dobrih i debelih i mekih na kojima se može zaspati od udobnosti, mašla ko što u nas sad. Dža et hu ru'ja ađibe, jedne noći mu je došao čudan san, usnio čudan san taj dobri čovjek. Kaže, re'a amudehu el fakri yeteshekkelu wa yetedella minhu unqudun min el ineb. Kaže, usnio je da iz njegove kičme niče grožđe. Wa unqudu el ineb la yenfed. A kaže, to grožđe bi stalno raslo, rađalo i nikad ne bi nestajalo. Wa nasu ta'ti jama'atin jama'at. Ljudi bi, kaže, dolazili iz njegovih leđa, to trgali to grožđe, jeli, ali koliko god bi ljudi jeli, toliko bi grožđe na novo rađalo i zrelilo. Ya'kulu min 'unqudi al-'inab wa 'unqudi al-'inab la yanfad. Wa lamma takarrarat ar-ru'ya. I kaže, nekoliko puta se desilo da sanja taj san. Subhanallah. Znači, sanja iz svojih leđa rodila loza grožđa. Kad se to ponovilo nekoliko puta, zahebeli ehadi šujuhi wa kasaha alejhi. Otišao je, kaže, kod jednog od tamošnjih učenjaka i ispričao mu svoj san. Fe se'elehu šejh in kane lehu zurrije. Čim je ispričao, kaže, to šejhu, odnosno čovjeku kojeg je znalo se da zna tumačit snove ili pretpostavljalo, kaže, pitao ga je šejh, imaš li ti, kaže, djeci? Imaš li ti potomstva?
Kale veledi Mahmud umruhu aman. Kaže, rekao mu je imam sina Mahmuda koji ima koliko? 2 godine. Kale šejh, elhiqhu bil ezher. Pa mu je, kaže, šejh rekao, uzmi svoje čeljade i pošalji ga na Azhar. A vi znate da je Azhar jedan od najstarijih i najvećih islamskih univerziteta u svijetu. Pošalji ga tamo na Azhar, jer kaže, yata'allamu al-ulum al-shar'iyya. On će, kaže, učiti islamske nauke. Fasawfa yakunu lahu sha'nun kabir. I on će, kaže, izrastu nešto veliko. To tvoje dijete će biti nešto veliko, nešto posebno. Pošalji svoje dijete na Azhar, nek uči islam, jer će iz njega izrast nešto veliko. Wa qad kan. I kaže, vallahi je tako i bilo. Elhaqahu bil Azhari wa khatama Mahmudu al-Qur'an fi umri thamine. Babo ga je poslao, dakle, poslao ga je na Azhar i kaže, mali Mahmud je učio Kur'an tako da je u 9. godini postao hafiz Kur'ana. Wa kana awwalu man sajjala al-mushaf al-murattal fi anha'i al-alam. I kaže, ovaj njegov sin Mahmud, nakon što je izrastao i postao alim i učenjak u oblasti Kur'ana, je, kaže, prvi čovjek koji je snimio komplet Kur'ana, nakon što ova tehnologija malo razvila se, komplet Kur'ana snimio, dakle, na one trake ili kasete u čitavom svijetu. Prvi komplet Kur'ana koji je snimljen u svijetu je snimio ovaj mali Mahmud. Summa kana awwal man sajjala al-Qur'an bi tariqati Hafs an Asim wa bi tariqati Qalun wa Nafi'. Kaj pa je potom bio prvi koji je snimio komplet Kur'ana po tarikatu imama Hafsa, po tarikatu imama Nafija, dakle imama njegovih ravija, kumbula i verša, to je već sad duboka stvar kirajetske nauke. Pa dalje kaže, summe kane evvel men seđel al-Kur'an el-Muallim. Prvi je bio koji je snimio cijeli Kur'an na način podučavanja. Summe kane evvel men rattal al-Qur'an bi tariqati al-mushaf al-mufassar. Prvi je bio koji je snimio cijeli Kur'an na trake, ono sa tefsirom. Thumma kana awwal men rattal al-Qur'an fi al-umam al-muttahida. Taj mali Mahmud je bio prvi koji je učio Kur'an, čiji je glas se čuo i učenje Kur'ana u Ujedinjenim nacijama. Wa kana awwal man azzana li salati adh-dhuhr fi al-umam al-muttahida. I bio je prvi koji je proučio ezan u Ujedinjenim nacijama da se klanja podni namaz. Summe kane evvel men rettel al-Qur'ane fil qasri meleki fi London. Bio je, kaže, prvi musliman koji je ikad proučio dio Kur'ana u kraljevskom dvoru u Londonu, u Engleskoj. Summe kane evvel men rettel al-Qur'ane fil bejt il-Ebjed wa fil kongres el-Amriki. I bio je prvi musliman koji je ikada išta proučio iz Kur'ana u Bijeloj kući u Americi i u Američkom kongresu. E sad ću vam ja kazat ko je tu bio. Kad je tu ufije ba'de salat il-iša, ba'de en imtedet rihletuhu ma'a kitab Allahi il-Kerim ma jakrubu mil hamsetin wa hamsina ama. Kaže, preselio je nakon jacije namaza, nakon što je čitav svoj život od 55 godina služio Kur'anu. Taj mali Mahmud. Wala nazalu na'kulu min 'unqudi al-'inab wa 'unqudi al-'inab la yanfad. I mi, kaže, i dan danas slušamo i jedemo to grožđe iz kičme njegovog babi. Jer često slušamo tog učača Kur'ana, malog Ahmeda. Ahsan al-walidu bi farsh al-masajidi hatta luqiba bil husari. Kaže, njegov babo je činio dobro na način da je prostirao od svoje skromne plaće džamije sve dotle dok ga nisu ljudi prozvali po nadimku Husari. Fenešer Allahu saute ibnihi fi anha'i al-ardi bismi al-Husari alladhi la yazalu yataraddadu ala asma'ina fi mashariqi al-ardi wa magharibiha. Pa je Allah dao da se i njegovo dijete, koje je, dakle, počašćeno time da bude prvo u mnogo čemu, bude poznat po nadimku Mahmud Khalil Husari. To je jedan od najvećih učača i karija Kur'ana, jedan najveći alima Kur'ana u zadnjih 100, možda i 200, 300 godina. Mahmud Khalil Husari. Danas ako pitate bilo kojeg čovjeka koji zna nešto o Kur'anu i o teđvidu, reći će vam, ako hoćeš da malo čuješ bolje kako se izgovara šta u Kur'anu,
i da obratiš pažnju na izgovor kuranske riječi, slušaj Halila Husarija. I vidite, subhanallah, njegov babo koji je bio obični radnik, pobožni musliman, koji je sam shvatao, nije ga niko morao vući, hafize, hajde, uradi. Nikoga, sam se sjeti, vidi, fali nešto, ne mora niko ni znat, on dođe, uradi, pomogne, ili se ponudi. I vidite, subhanallah, kako mu je Allah dao san kojeg je sanjao, pa su mu ljudi protumačili da bi Allah zapravo zbog tih njegovih i takvih njegovih dijela dao da zapravo njegovo potomstvo bude potomstvo po kojem će ga ljudi spominjati po dobru do kijametskog dana, subhanallah. I zato la testasgir amelen erate bihi veđe Allah, kaže ulema, braću moja draga, nemoj omalovažavati niti jedno dobro djelo koje radiš zbog Allahovog zadovoljstva. Vi znate dobro hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem, la tahqiranna, nemoj omalovažavati ništa od dobrog djela. Walau anta talqa akhaka biwajhin taliq, pa makar i to da muslimana sretneš, da budeš prijatan, da ne budeš bolan bakon kontemperana bomba, znači makar to, ni to nemoj omalovažavati, jer je i to kod Allaha veliko. I zato, subhanallah, ja, vjerujte mi, evo kad sam ovu imao priliku čitati, sam sebi kažem, subhanallah, šta sam ja evo danas uradio, da ne zna ni žena, ne zna ni dijete, sam od sebe krijem, što kari Muhammed Islam, desnica, ljevica ne zna šta radi desnica, šta daje desnica. To su, braćo, najdraža djela Allahu Đelešanuhu. Naravno i ova javna koja radimo, mora čovjek nekad javno raditi, djelovati, treba da bi postakle druge ljude. Ali poenta je u tome da znamo i da vjerujemo da Allaha mi nikada nećeš koraka jednog napraviti zarad Allaha i zarad ove lijepe vjere, a da ti Allah Đelešanuhu već koliko nećeš ni završiti to, a Allah će ti dati dobro ovog i budućeg svijeta. Nemojmo ovo zaboravljati nikad. Jer je danas nekakav mračnjak, nažalost, kod muslimana za vladu. Evo mi tamo u Bosni Huda, nekako ljudi subhanallah ovim vijestima iz svijeta i sva ova atmosfera i ovi mediji i ovo, sve ljude samo ih nekako ubija u pojam, samo daj da ih još više dotuče, nekakvi crnjaci, pesimizam. A subhan, nema niko preći da bude veći optimista od nas muslimana. Pa taman da ne znam ni ja šta ti radili, jer ti gospodar svjetova obećava, kaže se u predajama da musliman ako hoće da ga hurija čeka, nema druge zaruke za huriju u džennetu osim da čisti ove prašinu u džami. Nema drugu, možeš sagrati džamiju, nema ti prstena od hurije u džennetu. Prsten za huri u džennetu je, kaže, samo da čisti džamiju. Znači, hiljadu je načina gdje smo mi muslimani direktno postaknuti da budemo optimistični, da budemo veseli, da budemo ponosni, da budemo svijetla obraza. Još pogotovo ako znaš da nemaš oraha u džepu, da si dobar svakome, pa na kraju i sebi, i svome djetetu, i svojoj porodici. Wallahi, imamo razloga da se radujemo i da budemo sretni i optimistični. Molimo uzvišenog Allaha Đelešanuhu da vas uistinu nagradi najljepšom nagradom za ovo ovdje što ste ovako mašala lijepo napravili, što ste se okupili, da vas i vaše porodice i sve nas skupa sa našim najdražim uputi i učvrsti na pravom putu, da se mi njih ne zastidimo i da se oni nas ne zastide. Amin ya rabbel alamin. Assalamu alaikum.